Da li je istina da ste šef organizovane kriminalne grupe? A da li vi vjerujete u sve bajke DPS-a ili samo u ovu? Iz DPS-a govore da se ponašate kao šerif. Kako to komentarišete? Ako se ima u vidu da je posao šerifa da štiti grad od razbojnika, potpuno su u pravu. Kako ste uspjeli u budžetu Budve da sačuvate onolike milione? Ne bih to uspio da sam morao da servisiram potrebe DPS-a umjesto potreba građanki i građana Budve. Ipak, neki pored toga tvrde da ste zadužili opštinu Budva. Da sam zadužio opštinu Budva, vjerovatno bih pošao putem Svetozara Marovića, a ja sam, kao što vidite ovdje, u Budvi. Iz DPS-a vam zamjeraju i što idete na litije. I funkcioneri DPS-a bi išli na litije da se odvijaju po sloganom "Ne damo sveta". Imam i ja jedno pitanje. Je bolja hrana ovdje ili u zatvoru? A da li je istina da se osveta najbolje služi hladno? Olovka je najbolja osveta. Koalicija. Mir je naša nacija.